Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama sprovode akciju koja se zove Stop porodičnom nasilju. Pozitivni efekti novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici su to što su žrtve nasilja sada sigurnije, jer su mere zaštite i bezbednosti na višem nivou. Od momenta primjene zakona o sprečavanju nasilja u porodici, tačnije 1. juna 2017. godine, na području policijske uprave Jagodina prijavljeno je 811 događaja sa elementima narušenih porodičnih odnosa. Od registrovanih slučajeva izrečeno je 147 hitnih mera mogućem učiniocu udaljenja iz stana i 427 hitnih mera mogućem učiniocu da ne prilazi žrtvi i kontaktira je. Stalni zadatak policijskih radnika Ministarstva unutrašnjih poslova je borba protiv nasilja, gde aktivno učestvujemo u saradnji sa tužilaštvom i gradskim centrima za socijalni rad. Nakon donošenja novog zakona evidentirano je za oko 10% više prijavljenih slučajeva nasilja nego ranije. Kako kažu u policiji, to ne znači da zaista ima više slučajeva nasilja u porodici, već je zakon dao sigurnost građanima da prijave nasilje. Policija u Jagodini ima aktivnu i odličnu saradnju sa centrima za socijalni rad u Pomoravskom okrugu, kao i sa nadležnim tužilaštvima.